Vidi! Časopis Vidi u novom broju donosi jeftiniji prenosnici koji mogu postati vaš moćan alat. Ubrzite računalo ugradnjom SSD-a, usporedni test najnovijih SSD-ova. Vidi donosi veliki usporedni test prenosnika od 3,5 do 4000 kuna za posao i multimediju. Otkrite najisplativije u segmentu od 15,6 inča. SSD je komponenta koja najviše ubrzava računalo. Najbolji je odabir za nadogradnju desktop ili prijenosnog računala. Sve su jeftiniji, ubrzavaju rad, a mogu se ugraditi u svako računalo. VSIT je učilište koje školuje za zanimanja budućnosti. Više o Visokoj školi za informacijske tehnologije i ostalim učilištima koja nude IT obrazovanje pročitajte u specijalnom prilogu Vidi Edu. Osvojite Sony Vaio prijenosnik, slikajte se s novim brojem Vidija pred kioskom i posjetite našu Facebook stranicu za daljnje upute. Vidi još donosi Google Nexus 7, prvi tablet s Android Jelly Beanom, novi iPhone 5, Padfon, mobitel koji se pretvara u tablet. Čitajte Vidi i na iPadu.